Fudbaleri Novobečejskog jedinstva ugostit će u nastavku prolećnog dela prvenstva ekipu Mladosti iz Omoljice na gradskom stadionu kraj Tise. Gostujuća ekipa trenutno se nalazi lestvicu niže u odnosu na domaći tim i sa 23 boda zauzima 7. mesto na tabeli Vojvođanske lige Istok. Jesenji deo prvenstva za ekipu jedinstva na domaćem terenu završen je sa samo jednim primljenim golom, sa maksimalnim brojem osvojenih bodova i 7 odigranih utakmica. Sa osvojena 23 boda zauzeli su 6. mesto na tabeli, dok su, kako je ranije izjavio trener Strahinja Vasković, za nastavak prvenstva ambicije mnogo veće. Meč 16. kola Vojvođanske lige Istok održat će se u subotu sa početkom u 15 časova.